Potpisivanjem ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji između Fakulteta medicinskih nauka i Zavoda za hitnu medicinsku pomoć ostvaruje se, kako su zaključili potpisnici dokumenta, prirodna saradnja između visokoobrazovne i medicinske ustanove koja već 30 godina pruža predhospitalnu, urgentnu i neodložnu zdravstvenu zaštitu na području grada Kragujevca. Za protekle tri decenije više od 200 dana eminentnih lekara kliničkog centra prve profesionalne korake učinilo je upravo u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Lekari hitne bave se bazičnim medicinskim poslom. Svoje iskustva, veštine, znanja i obuke koje redovno sprovode studentima značiće mnogo tokom školovanja, jer ugovor predviđa obavljanje prakse budućih lekara u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć. Sa druge strane, i ono što je izuzetna korist hitnoj pomoći, u saradnji sa medicinskim fakultetom, naši lekari će ovde moći da obavljaju svoje specijalizacije, moći ćemo da idemo na doktorske studije, moći ćemo zajedno da učestvujemo u projektima, da učestvujemo na naučnim skupovima. Kao nastavno-naučna baza, medicinski fakultet je najpozvaniji da nam u tome pomogne. Dekan Fakulteta medicinskih nauka, profesor dr. Vladimir Jakovljević, zalaže se za intenzivniju međunarodnu saradnju, ali i za saradnju zdravstvenih ustanova u lokalnoj zajednici. Metode u praktičnoj nastavi u medicini, naročito urgentnoj, zahtevaju neprekidno usavršavanje, praćenje novih naučnih dostignuća u svetu. Studentima se intenzivno predaju. Još je bolji način obrazovanja ako se budući doktori i neposredno upoznaju u praksi sa takvim primerima. Naši studenti već u prethodnom semestru obavljali jedan deo svoje praktično nastave u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć i oni su oduševljeni kao što su oni, što bi se rekao, podmladili lekare koji tamo rade, tako su i oni sami oduševljeni kako su prihvaćeni i šta su tamo mogli da nauče i da vide. Moram reći da to je inače jedna, kako bih rekao, evropska tendencija da se sve više baca akcenat upravo na praksi na svim nivoima. Lekari hitne pomoći rade na spašavanju života svakodnevno, imaju sve više pacijenata kako ambulanti tako i na terenu. Grad Kragujevac je izgradio funkcionalnu i modernu zgradu za zavod, a vozni park je u solidnom stanju. Međutim, najveći problem sa kojim se suočava Zavod za hitnu medicinsku pomoć je nedostatak kadrova. Nama je potrebno mnogo više lekara, praktično 10 lekara više, jer mi imamo odliv lekara koji odlaze u penziju, koji odlaze u inostranstvo, koji su na specijalizaciji ili su na trudničkom bolovanju, a ne imamo pravo na zapošljavanje i na zamenu. I to je izuzetno veliki problem. Nisam siguran da mi konkretno možemo da preterano utičemo to sa našim ličnim primjerom, da pokušamo da ih na svaki mogući način edukujemo što je moguće bolje i da im pokušamo da objasnimo da i u zemlji Srbiji mogu da ostvare svoje ambicije kako profesionalne, tako i lične. E sad, ja mislim, na odgovornima i na, da kažem, ljudima na jačim pozicijama da to sprovedu delo. Urgentna medicina tek treba da ojača i tek ulazi u srpski zdravstveni sistem. Neprekidno usavršavanja zaposlenih su dobrodošla, kao i današnjih studenata, budućih lekara Kragujevačkog zdravstva.